Tema razgovora je bila trenutni naši planovi, planovi u nekom kratkoročnom periodu i planovi u nekom dugoročnom periodu. Želim da izrazim zadovoljstvo što smo dobili određene informacije oko mogućnosti korišćenja određenih fondova. Jedan od tih fondova je Abu Dhabi fond, drugi fond je IPARD fond, tako da ono što su naši planovi jeste da u narednom periodu generišemo razvoj primarne poljoprivredne proizvodnje, odnosno da oformimo jednu farmu za proizvodnju bikova. Ovdje sa ministrom je bio i gradonačelnik Veselin Grbović. Također imamo jednu značajnu i korektnu saradnju sa opštinom Nikšić. Opština Nikšić je spremna da sve ono što su potrebe naše kompanije, čak i u liku obezbeđivanja zemljišta i dodatne infrastrukture i podrške, to je jako dobro. Mi u narednom periodu također planiramo da gradimo još jednu fabriku koja će biti 100% izvoznog karaktera, jer crnogorsko tržište je jako zahvalno, ali je ujedno i malo, i da bismo otvarali nova radna mjesta, da bismo generisali veći obim proizvodnje, potrebno je proizvoditi proizvod koji će biti sveobuhvatno konkurentan. Mi u ovom momentu imamo konkurentan proizvod, ali za određene vrste proizvoda i za nove proizvode nemamo dovoljno kapaciteta, tako da ćemo u narednom periodu graditi jednu fabriku koja će biti 100% izvozno orijentisana, i tu smo dobili ohrabrenja i od resornog ministra i od lokalne uprave. Naravno, i menadžment kompanije je spreman da sve te projekte koji su planirani u narednom periodu realizuje. Razgovarali smo i o određenim biznis barijerama. Također smo se usaglasili da u narednom periodu treba da se izvrše fina podešavanja zakonske regulative koja su u ovom momentu barijera za razvoj biznisa, odnosno koja su u ovom momentu barijera za konkurentnost naših proizvoda. Također dotakli smo se i tema plasmana naših proizvoda, ne samo iz sektora mesoprerade, nego iz sektora proizvodnje hrane. Složili smo se da u narednom periodu treba svi zajedno da osvajamo nova izvozna tržišta, da trebamo za određena tržišta da se udružujemo, jer određena proizvodnja u Crnoj Gori je nedovoljna da bi samostalno mogla da nastupi na izvozna tržišta, tako da ćemo u narednom periodu na određena izvozna tržišta nastupati zajedno sa ostalim proizvođačima hrane u Crnoj Gori. Što se tiče naše kompanije, mi izvozimo na 4 izvozna tržišta, to su u najvećoj mjeri države u okruženju, znači države ex Jugoslavije. Imamo jako dobar plasman naših proizvoda. Ono što je interesantno jeste da se otvara jedno novo izvozno tržište, to je tržište Paname. Jedan naš ugledni privrednik porijeklom iz Nikšića svoj biznis ima u državi Panami, tako da smo dobili sve neophodne dozvole i sertifikate za izvoz na to tržište, tako da očekujemo u narednih 15 dana da će i prve količine naših proizvoda otići na tržište Paname.